40 miliona dinara je izdvojeno za podršku kroz nekoliko mera. Jedna mera je sufinansiranje troškova kredita, kamata kod banaka. Druga mera je konkurentnost, za jačanje konkurentnosti firmi koje su registrovane i koje posluju na teritoriji grada Niša. Treća je podrška internacionalizaciji, znači učešće na sajmovima i sklapanja novih ugovora i osvajanja novih tržišta. Četvrta mera je podrška saradnje nauke i privrede i peta mera jeste podrška firmama koje posluju u start-up centru i coworking prostorima.